U povodu obilježavanja 6 godina od osnivanja armije Bosne i Hercegovine danas je u kasarni Livač 401. viteška brigada, sastavni dio Vojske Federacije Bosne i Hercegovine, na svečan način doprinijela obilježavanju ove značajne godišnjice. Naime, pripadnici svih vojnih formacija ove elitne jedinice prisustvovali su svečanoj smotri pred prisutnosti predstavnika vrha Vojske Federacije, starješinskog kadra te predstavnika političkog i vjerskog života grada na Neretvi. Gradonačelnik Mostara Safet Oručević u svom govoru danas između ostalog je rekao da su se različite vojske borile u ovom ratu i imale svoje ciljeve, ali je samo cilj armija Bosne i Hercegovine, a to je opstanak Bosne i Hercegovine potvrđen i u ratu i u miru. Danas govore o demilitarizaciji, sve već i prije 5 godina viđeno i samo je novi metod sa istim ciljem. Nadalje, Oručević u svom govoru kaže i dok mukotrpno gradimo budućnost naše zemlje, sustiže nas njena prošlost, skrivena, zakopana. Danas se ekshumiraju naši najbliži, naši prijatelji, naši saborci, naša djeca. Teško je odvojiti razum od srca, ali to je surova neminovnost. Razum nas je doveo u mir, a srce nam je još ranjeno i krvari od tuge i nepravde, kaže Oručević. Svi koji su počinili zločine morat će odgovarati, zato moramo opraštati, jer to je jedini način da odvojimo zločince od naroda iza kojeg su sakrili svoje zločine. Danas ovdje gradimo snažnu vojsku, kaže gradonačelnik Mostara Safet Oručević, po principima NATO-a koji nam garantuje mir i stabilnost i koji nam je najbolji partner i garancija za izgradnju zajedničke države. Dozvolite mi da vam čestitam Dan armije Bosne i Hercegovine. Želim da to bude čestitka u ime svih onih koji su pripadali ovoj slavnoj 401. viteškoj brigadi, u ime svih onih koji su sa njom živjeli i umirali i koji su to uvijek spremni i u buduće uraditi. Smotru jedinica 401. viteške brigade izvršio je komandant brigade pukovnik Šerif Špago, koji je o obilježavanju šestogodišnjice formiranja armije Bosne i Hercegovine te vojnoj osposobljenosti i profesionalnosti 401. viteške brigade kaže: Evo već drugi put uzastopno mi obilježavamo 6. godišnjicu formiranja armije Republike Bosne i Hercegovine u miru. Ove dvije protekle godine iskoristili smo da sve ono što smo mogli, znači da uvježbamo jedinice po jednom novom sistemu obučavanja, to je po NATO standardima. U svemu tome su nam u proteklom periodu pomagali instruktori američke firme MPRI koji već 2 godine borave i obučavaju jedinice armije Bosne i Hercegovine, odnosno sada Vojsku Federacije, jer svi znamo da je od prošle godine, znači, Vojska Federacije sastavljena od 2 komponente armije i HVO. Možemo reći da je brigada u ove 2 godine, znači, sigurno učinila puno po to pitanju obučavanja i da sva sredstva koja smo dobili po programu premije obuči su već u funkciji, odnosno jedinica je spremna za njihovu upotrebu. Tako ćemo u narednom periodu nastaviti, znači, težište na biti obučavanje naših jedinica. Brojni pripadnici su danas adekvatno pohvaljeni i nagrađeni. Pa mi smo iskoristili priliku da u ovaj vrlo značajan jubilej kako za našu armiju, tako za cijeli bošnjački narod, najbolje pojedince koji su u proteklom periodu se istakli, prvenstveno u pogledu obučavanja, nagradimo, odnosno izreknemo odgovarajuće stimulativne mjere. Istorijski put 401. viteške brigade započinje još u najtežim ratnim godinama kada je preteča ovoj sada modernoj i profesionalnoj vojnoj formaciji bio Mostarski bataljon kao nukleus iz koje kasnije nastaje Mostarska brigada, prvo 41. motorizovana, potom slavna Brdska brigada, pa sve do prije 2 godine kada naredbom vojnog vrha dobiva epitet viteška. Dakako po zaslugama svih onih koji su vođeni svojim ljudskim vrijednostima kao pripadnici pomenutih formacija u odbranbeno-oslobodilačkom ratu bile stubovi odbrane i valjana snaga Bosne i Hercegovine,